test faza i dalje u toku, međutim e-aplikacija radi kako će od sada moći da se prijavljuju udesi, ali i da se traži pomoć od čuvenog broja 112. Saznaćemo u nastavku. Sa nama je Zlatko Mićanović. Zlatko, dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli u naša lokacija. Kako, odnosno koje su prednosti generalno ovog sistema e-call aplikacije? Evo, kazali smo u ovom samom uvodu da nije još uvijek zvanično krenulo, ali testiranje u toku. Kako funkcioniše za sada? Pa znate kako, mi smo prošle godine sredinom decembra radili na dogradnju postojećeg e-call sistema kod nas, kojim smo stekli uslove da implementiramo taj servis. To je servis koji se koristi na svjetskom nivou. U Evropskoj uniji od početka 2018. je obavezno u svakom autu koje se prodaje u Evropskoj uniji. Mi smo krenuli u testiranje početkom januara. Tu smo imali veliku podršku od mobilnih operatora u Crnoj Gori, Telekoma, Telenora i Mtela, u saradnji sa Ericssonom Nikola Tesla i sa velikom podrškom Renault Alliance, koji nam je ponudio ljudstvo i obezbijedio dva vozila koja su opremljena sa ovim uređajima u vozilima koje šalju podatke o e-callu. Kako to funkcioniš? Ajde, odmah slobodno da demonstriramo. Ja sam pripremio prvo ovu sliku da vidite. Naprimjer, prilikom udesa. Znači, auto ima i opremljeno senzorima koji detektuju ako se aktivira airbag ili naglo smanjenje brzine i on automatski tim uređajem kupi GPS podatke od Galileo satelitskog sistema i prosljeđuje ih uz poziv sa još jednim setom podataka uz poziv preko jedne od dostupnih nacionalnih mreža kod nas, šalje kod nas u OKC 112. Mi sve te podatke dalje prosljeđujemo hitnim službama, policiji, hitnoj, vatrogasnoj službi sa svim tim podacima koje smo dobili i također sistem naš KORKOM nam omogućuje da mi unesrećenog u vozilu povežemo audio pozivom sa svim tim hitnim službama da komuniciraju, da vide iz hitne pomoći, mogu li što dok ne dođu na lice mjesta da urade, da vidimo da li je, na primjer, ako je osoba u nesvijesti, on neće pričati ništa. Sad kazali ste da je to za savremenija kola, koje godište i šta znači da oni imaju ovaj sistem? Evropska unija je donijela direktivu da je to obavezno da ima svako auto, znači godišta od 2018. pa nadalje. Znači to nije, ako neka zemlja hoće to da uvede, nego im je to obavezno. Sad vi ste kazali da je testiranje u toku, međutim to testiranje prilično je uspješno, vi ste već imali neke prijave. Za sad smo, svako testiranje koje smo imali prolazilo je bez greške. Dobijali smo podatke iz Renovih vozila, iz BMW vozila, iz Toyotinih vozila, u buduće ćemo iz drugih, ali to toliko nije bitno vozilo koliko da rade ti pozivi preko naših mreža da prolaze. Ovdje imamo i na ovoj mapi isto prijavljeni jedan slučaj. Kako sad to funkcioniše kada dobijete upravo ovu lokaciju i sve? Evo, sad ću ja da vam prezentujem kako to izgleda. U komunikacijskom prozoru ovdje kod nas mi dobijamo poziv na ovaj inbox e-call. Tu se naš operater ili vođa smjene u OKC-u javlja i on ima tu taj podatak o broju i ima podatke o vozilu. I tu vidite da ima da se izabere da li je hitni slučaj ili test ako radimo testiranje. Ima polje aktivacije, tu se vidi da li je ručno, jer osoba u vozilu ima mogućnost da iako nije bio udes, da pritisne dugme ručno i mi ćemo vidjeti to. Ako ovdje stoji automatski, to znači da je došlo do udesa i da obavezno šaljemo hitne službe na teren. Imamo polje podaci o putnicima, sad u ovom polju je trenutno nula jer nije osoba sjedila u vozilu, samo je pritisla dugme kad smo testirali. Znači možda se vidi koliko je osoba u vozilu, imamo podatke o kategoriji vozila, ovo je M1 kategorija vozila, na koji pogon radi, da li je na benzin, dizel, plin. Dakle, dobijate neke smjernice i opšte informacije kada je automobil u pitanju? Dobijamo također pouzdanost tih informacija, dobijamo i smjer, ovo 284, smjer se vozila se računa u stepenima od 0 do 360, ovo je 284. stepen i kao što možete vidjeti na mapi,
dobijamo tačnu lokaciju i dobijamo smjer vozila kuda je krenulo vozilo. I također uz to dobijamo i broj šasije vozila i prve tri oznake u tome broju označavaju međunarodno definisanu oznaku za proizvođača vozila. I po ovo je međunarodna oznaka za Toyota vozila. Mm-hmm. I po tome mi znamo i u kojoj marki vozila se radi i sve te informacije dostavljamo hitnim službama. Koliko će ovo rasteretiti vaš posao, koliko će ovo rasteretiti broj 112? Pa znate kako, ovo će dolaziti preko ovih standardnih poziva. Povećat će brzinu odgovora hitnih službi. Znači, u gradskim područjima do 40% brže će hitne službe dolaziti u vangarskim i 50%, jer mi u OKC i u druge hitne službe gubi se masu vremena na definisanju tačne lokacije incidenta, onda gubi se dosta vremena, dosta nesreća se dešava da ljudi sa putničkim vozilima slete s puta i da niko ih dugo vremena ne primijeti i da je došlo do nesreće. Ovim sistemom iz vozila automatski... Sistem je svakako budućnost jer je malo za savremenija auto predviđeno. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu i na demonstraciji. Važi, hvala i vama. Eto, poštovani gledaci, dakle, vidjeli ste e-call aplikacija uprave, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova, funkcioniše za sada samo za savremene automobile, ali vidjeli ste, dakle, efikasnije i brže prijavljivanje UDESA.